Sezona takmičarskog ribolova u punom jeku dovela nas je na Gružansko jezero, gde ribolovački klubovi i udruženja iz južnog i centralnog dela Srbije učestvuju u ligaškom delu prvenstva Srbije, grupa Jug. 4 zvezdice, dobro sam rekao. Jeste, jedan je došao. Neće. Samo možeš to ispizati. Obzirom na sve češće uspehe naših ribolovaca, ekipa televizije KIS odlučila je da krene put Knića zajedno sa takmičarskom ekipom opštinske organizacije sportskih ribolovaca Ibar iz Kosovske Mitrovice i da zabeleži najzanimljivije trenutke ovog sportskog događaja, ali i trenutke opuštenog druženja među rivalima koji to jesu samo na takmičarskoj stazi. Selo Žunje na desnoj obali ove veštačke akumulacije je naše odredište. Tu ćemo provesti naredna 3 dana, uživajući u lepoti predela, upoznavanju novih prijatelja, zaoštravanju takmičarskog rivalstva i neobičnom gostoprimstvu. Ljubaznost naših domaćina svedoči u dugogodišnjoj tradiciji negovanja seoskog turizma u srcu Šumadije. Domaća hrana, ali i rakijica za dobrodošlicu je obavezna. Porodica Tanasijević, u čijim smo objektima zajedno sa Kruševljanima i mi bili smešteni, živi od poljoprivrede, ali često, a naročito tokom leta, u svojim objektima ugosti ribolovce rekreativce, a i one vrhunske takmičare u ovoj sportskoj veštini, jer je poznato da Gružansko jezero pruža izuzetne uslove za takmičarski ribolov. Što sutra pored mene budeš? Čuješ? Ne može biti bolje, vidiš. Mnogo znači da mi se zalepi guma. Ajde. Kako nema mesta za jednu gumu. Ajde, skidaj. Ajde. Šta da skida? Guma nam pukla. Kako vam pukla? Neka menju. A nova guma je. Ajde ti, zađi, a ti možeš da izađi. Ja ću da ti kažem kako mu je pukla guma. Kažem njemu... To je vrlo bitno za način izmene. Bitno je izvršiti uveđaj, saznati kako je guma pukla, da bi znao na koji način da je menjaš. Loš put, ideš tako brzo, jebi. Brzo bati, molim? Idemo da dizalice. Hoće neko sa mnom? S tobom? Pa neće niko. Pa niko s tobom. Gde si pošao? Gde? Uzmi cigare, evo tamo su bre pare, ej. A gde ćeš? Uzmi cigare. Evo te daš ti, ajde ne ustaje.
Jezero je formirano pregrađivanjem reke Gruže krajem 70. godina u cilju poboljšanja vodosnabdevanja grada Kragujevca. Širina jezera se kreće između 300 i 2800 metara, a dužina je oko 10 kilometara. Zahvata površinu od skoro 900 hektara, a najveća dubina doseže i do 30 metara. Kapacitet od 64 miliona kubnih metara vode ovom jezeru daruju reke Gruža, Boračka reka i manji potoci. Najveći deo jezera se nalazi na teritoriji opštine Knić, pa ga mnogi zbog toga nazivaju i tim imenom. Ova šumadijska opština je okružena gradskim opštinama Kragujevac, Kraljevo, Čačak i Gornji Milanovac i prostire se na 413 kvadratnih kilometara, a u 36 naseljenih mesta živi oko 18.000 stanovnika u 5.600 domaćinstava. Postoje jasni dokazi da je opština Knić bila naseljena i u mlađe kameno doba. O tome govore iskopine velikog naselja u Grivačkom polju pored reke Gruže, kao i mnoga oruđa od kamena koja su pronađena prilikom arheoloških iskopavanja. Danas stanovništvo ovog kraja, koje je većim delom doseljeno u 18. i 19. veku iz Sjenice, Crne Gore i Hercegovine, pretežno se bavi zemljoradnjom. Tek nastankom Gružanskog jezera mnoga domaćinstva su se odlučila za ugostiteljstvo tradicionalnog tipa u okviru seoskog turizma i to u saradnji sa turističkom organizacijom opštine Knić. Samo jezero je veoma bogato raznim vrstama ribe i to deverikom, smuđem, štukom, grgečom, a primerci upecanih šarana i somova su neretko kapitalni. Takmičarska staza je smeštena u blizini mosta, preko koga se ispružio magistralni put koji povezuje Čačak i Kragujevac. Zbog pitomih obala, ova staza je pristupačna i veoma je poznata svim takmičarima iz većeg dela Srbije. Na njoj se u toku godine održi na desetine raznih takmičenja, od onih u organizaciji domaćih lokalnih udruženja, pa sve do onih međunarodnih vrhunskih.
liga podeljena je u dve grupe, severnu i južnu, iz kojih najbolje plasirani klubovi prelaze u najviši rang takmičenja Master ligu Srbije. Liga Jug je sastavljena od 12 klubova i peca se 4 kola, od kojih su prva 2 održana upravo ovde na Gružanskom jezeru. Takmičarski ribolov je poslednjih godina u Srbiji u ekspanziji. U ovu sportsku disciplinu se još uvek ne ulažu sredstva u onom obimu u kojem to čine Italija, Engleska, Španija ili Mađarska, ali i pored toga rezultati ne izostaju. U poslednjih nekoliko godina osvojeno je mnogo zapaženih plasmana na međunarodnom planu. Reprezentacija je osvojila svetsko prvenstvo, 2 puta je bila 4., šarandžije su postali vice šampioni sveta prošle godine, a kruševačka Čigra je 2 puta osvojila titulu najboljeg kluba na svetu i jednom bila vice šampion, i to sve u poslednje 4 godine. U konkurenciji kombinovane ekipe Čigre, Paraćinske Mrene, Jagodinske Belice, Čačanske Morave i drugih, Mitrovački Ibar je osvetla obraz našem gradu u kome je u najsrećnije vremena opštinska organizacija brojala i više od 2000 članova. Osokoljeni ovakvom tradicijom, ali i nedavnim pojedinačnim uspesima Nebojše Elezovića i Vladimira Murganića, članovi našeg kluba su veoma ozbiljno pristupili svom 3. uzastopnom učešću u Ligi Srbije. Sistemom takmičenja ribolovci su podeljeni u 5 sektora sa po 12 takmičara. Ovakva pravila smanjuju efekat slučajnosti na minimum, jer se neujednačenost uslova na stazi ovako potpuno eliminiše. U prvom kolu članovi naše ekipe bili su raspoređeni žrebom i to u sektoru A pecao je Andrić, u B Elezović, C sektor je bio rezervisan za Pantića, a D i E za Murganića i Radovića. Na kraju rezultat savršen. Andrić 2., Elezović 1., Murganić 7., a Pantić i Radović 8. u svojim sektorima. Ukupno 26 sektorskih poena. Odmah smo znali da je to dovoljno za gornji deo tabele. I zaista 5. mesto. Isti broj sektorskih poena imali su Jagodinci i Vranjanci, ali uz veću ukupnu težinu ulovljene ribe, pa im je pripalo 3., odnosno 4. mesto. Neverovatan rezultat je zabeležila Morava iz Čačka sa samo 15 poena. Favorizovana Mrena iz Paraćina osvaja 23. Sa svih strana stižu čestitke. Najpre od naših komšija iz Čigre. Oni su bili jako loši, ali treba reći da prvi tim peca u Master ligi Srbije i da je Čigra došla u Knić sa B ekipom, što pravila omogućavaju.
Euforije zbog ovog vrednog timskog rezultata nije bilo, jer smo svi bili svesni da smo prevazišli sebe. Pristupilo se pripremama za sledeće kolo sutradan na istom mestu. U razgovoru sa kapitenom Murganićem saznali smo da Ibar mora biti zadovoljan svakim rezultatom od 40-ak sektorskih poena, jer se u ovakvoj konkurenciji ne može računati na faktor sreće ili slučajnosti. Odlučeno je da umesto Radovića priliku dobije rezervni takmičar Dimitrijević. Jutarnji vetar, hladnoća, a zatim opet sparina, nisu nam išli na ruku. Ovakvo vreme uslovljava korišćenje vrhunskog pribora i promenu tehnike ribolova. Trojica od naše petorice ribolovaca nisu mogli ravnopravno da pecaju sa bolje opremljenim, ali treba ipak priznati iskusnijim i boljim takmičarima. Epilog je 3 dvanaestice za 3 poslednja mesta. Poražavajuću situaciju su izvadili ponovo prvoplasirani superiorni Elezović u C sektoru i Murganić koji je zauzeo 3. mesto uz ulov koji je označen kao rekordan u poslednje 3 godine na mestu D2. Realno jako dobro. Mrena je sa ukupnih 48,5 poena preuzela vrh tabele od Čačana, drugi veoma jaki Jagodinci sa 51, a domaći Kragujevčani su se drugog dana prilično izvadili i dospjeli na 3. mesto sa pola poena zaostatka. Čačani, tek 4. sa 52 poena, takođe konkurišu za sam vrh. 5. su Vrnjanci sa 53, 6. i 7. dve trsteničke ekipe sa 58, odnosno 63 poena, 8. Ibar sa 66,5, tek 9. Nišava sa 67, a prikovani za dno su Prokuplje sa 82,5, Čigra sa 91 i Batočina sa 95 poena. Istakli bismo još jedan naš uspeh, a to je da je mitrovački sudija Milan Marković na ovom takmičenju od kontrolora suđenja ocenjen 5 i tako dobio višu kategoriju. A kad već pominjemo suđenje, recimo da je takmičenje proteklo u najkorektnijoj mogućoj atmosferi, gotovo bez ijednog prigovora.
Zajednički je utisak da je zbog učešća nekoliko reprezentativnih takmičara ovogodišnja liga neuporedivo kvalitetnija nego ranije, a predsjednik Saveza sportskih ribolovaca Srbije, Dragan Bošković, u obraćanju gledaocima televizije KIS iznosi svoj utisak. Savez sportskih ribolovaca Srbije pozdravlja inicijativu klubova sa Kosova koji žele da osnuju svoj savez i to je ono što će biti veoma dobro opredeljenje svih klubova da bi se naš sportski ribolov još više razvijao i da bi ušao u sve matične kuće. Ono što je bitno, postoje dobra inicijativa dobrih takmičara i to će u budućnosti biti dobro za naš sport.